kolača. Na današnjoj radionici predstavnici privrede u Pirotu imali su priliku da saznaju više o faktoringu, odnosno usluzi kojom Societe General banka finansira postojeća buduća nedospela kratkoročna novčana potraživanja klijenata proistekla iz prodaje roba i usluga. Finansijski leasing bila je druga ključna tema ovog skupa. Ideja ovog biznis kluba je da osnažimo privrednike da bolje razumeju proizvode faktoringa i leasinga, da čujemo šta su benefiti ovih proizvoda iz njihovog ugla, rešavanje problema dugih rokova naplate potraživanja i nabavke opreme i vozila. Societe banka nastavlja da pruža, pored finansijske i edukativnu podršku klijentima, a samim tim podržava i njihov razvoj. Mislim da je važno da imamo taj interaktivni odnos sa privredom, da ne bude banka percipirana samo kao neko ko nudi uslugu finansiranja, već da se stvori jedan partnerski odnos, da čujemo privredu, da čujemo njihove potrebe i da damo i neki dodatni, da tako kažem, servis privredi. Cilj predavanja je bolje informisanje privrednika o proizvodima faktoringa i leasinga, ali i njihovo osnaživanje za unapređenje biznisa. Moraju da znaju da je finansijski leasing jako pristupačan, fleksibilan za odobravanje i ono što je jako bitno jeste da u svaki finansijski aranžman finansijskog leasinga je obavezno kasko ili imovinsko osiguranje. Njima omogućava naravno da ne zarobljavaju svoje gotov novac, već da kroz neke rate leasinga uz vrlo pristupačne kamatne stope ostvare svoje želje, planove i unaprede svoje poslovanje. Najčešće se interesuju klijenti za nabavku komercijalnih i putničkih vozila. To je ono pretežno najviše. Oprema, naravno mašine, to je u drugom planu, ali ovo je nešto što je najzanimljivije njima za obnavljanje voznog parka, eventualno za vlasnike, za nabavku svojih putničkih novih vozila i sl. Pored standardnih bankarskih usluga, znači finansiranja kredita i overdraftove i garancija, da tako kažem, mi smo danas pokušali da damo prvo akcenat na proizvode u kojim smo mi jako prepoznati na tržištu, to su faktoring poslovi i poslovi leasinga, a takođe sa našim saradnikom Darkom Mirkovićem da damo još neki malo širi aspekt percepcije uspeha i veština prodaje, tako da eto, edukujemo na neki način privredu i pobudimo neka njihova interesovanja i za širu sliku koju mogu da dobiju. Od Darka Mirkovića, vlasnika firme Alterna, učesnici skupa mogli su da čuju praktične savete o unapređenju poslovnih veština i razvoju karijere. Ono što je bila tema jeste ljudski potencijal i šta su to ključevi vrhunskog učinka. Pošto negdje istraživanja pokazuju da prosječna osoba ostvaruje 10% svog potencijala, sa kojim je rođen, da je 90% potencijala negdje zaključano takozvanim samograničavajućim uverenjima, sve se to direktno odražava na učinak na poslu. Da li ljudi na poslu dođu da zaista urade posao ili da dođu da odrade svoj dan da bi za to na kraju meseca dobili neku platu. Kako nastaje vrhunski rezultat i kako se gradi određena karijera. Postoje dokazani principi i ono što meni pomaže jesu internacionalna iskustva i rad sa gospodinom Brianom Tracyom i veliko iskustvo na našem ovde tržištu sa našim klijentima, gdje sam imao priliku da radim sa mnogim ljudima i da posmatram šta je to što razdvaja one koji su vrhunski od onih koji su prosječni i da saberemo sva ta iskustva da preporučimo drugim ljudima. Kakva je saradnja sa Societe General Bankom? Sjajna saradnja. Mi smo počeli da sarađujemo pre 4 godine. Počeli smo to da radimo na jednom treningu za ekipu iz Small Business odelenja. Pokazalo se da sve to što sam radio sa njima direktno utiče na rezultat, da rezultat vremenom raste, da se ljudi osjećaju bolje, motivisanije i upravo iz tog razloga zadovoljni ovom našom saradnjom. Oni su me pozvali da to prenesemo na preduzetnika, na njihove klijente i suštinski da vidimo kako možemo da pomognemo klijentima da oni porastu. Jer ako oni porastu, onda će saradnja sa bankom biti još dublja i bolja i to je na obostranu korist. Societe General banka prvi put je u Pirotu organizovala ovakav vid druženja sa privrednicima. Te prezentacije su bile u Nišu i dosta su mi koristile zato što radim i biznis planove za mala i srednja preduzeća za bespovratna sredstva, tako da mogu i klijentima da prenesem svoje utiske i neke novine koje bi oni iskoristili u svom poslovanju i puno znači i za mene i za moje klijente.
Societe General Srbija planira da i u buduće organizuje slične radionice u Pirotu.